Transfer stanica Banjica sa reciklažnim dvorištem, koja se gradi u blizini željezničke stanice Bistrica, trebalo bi uskoro da trajno reši problem odlaganja komunalnog otpada iz tri susedne opštine, Priboja, Prijepolje i Nove Varoši, a možda i Sjenice. Ovdje bi se komunalni otpad prikupljao, a odatle kamionima transportovao do regionalne deponije Duboko kod Užica. Objekat transfer stanice građevinski je završen još prošle godine, nabavljena je i potrebna oprema, a prva faza koštala je 92 miliona dinara. Polovinu sredstava obezbedilo je Ministarstvo zaštite životne sredine, a ostatak opštine proporcionalno broju stanovnika. Priboj 15, Nova Varoš 10 i Prijepolje 25 miliona dinara. Prošle godine stigla su i dva kamiona sa specijalnom nadgradnjom za transport komunalnog otpada. Sredstva od 40 miliona dinara obezbedilo je također Ministarstvo zaštite životne sredine. Ovih dana završene su i neophodne infrastrukturne aktivnosti, a radove su obišli čelni ljudi lokalnih samouprava Priboja Lazar Rvović, Nove Varoši Rade Vasiljević i Prijepolja Drago Popadić. Domaćin je bio direktor transfer stanice Ljubenko Vasiljević. Urađena su dva projekta od moguća četiri projekta, znači dovodni vodovod sirove vode za potrebe transfer stanice u dužini od 272 metra. Znači on je završen u kompletu, znači više tu nema nikakvih radova i urađen je saobraćajni priključak na državni put Bistrica-Priboj u potpunosti. Znači urađen je sa svim potrebnim elementima, znači sa ucrtavanjima magistralnog puta, sve što je bilo potrebno i što je projekat predviđao. Znači, ostaje nam još da se uradi pristupna saobraćajnica koja će zahtijevati neke tehničke izmjene. Vidjet ćemo kad će se krenuti sa izradom pristupne saobraćajnice, a narednih dana očekujemo početak izgradnje dalekovoda, to je podzemnog voda za potrebe transfer stanice. Cijelo finansiranje se odvija preko Ministarstva zaštite životne sredine, tako da opštine u ovom delu nemaju nikakva svoja ulaganja. Komunalni otpad na transfer stanici Banjica će se presovati, čime će se njegova zapremna smanjiti za trećinu, što će doneti uštede u transportu, a u jednoj turi kamion će moći da preveze 32 kubika otpada i još toliko kada budu nabavljene i prikolice. Pored rješavanja trajnog odlaganja otpada i na taj način očuvanja čiste i zdrave životne sredine, transfer stanica će omogućiti najmanje 15 novih radnih mesta, a ako se bude radilo u dve smene, onda i više. Na istom mestu u budućnosti se planira izgradnja regionalnog centra za upravljanje otpadom, gdje bi se komunalni otpad razvrstavao, reciklirao i presovao, što će u narednom periodu zahtevati primarnu selekciju otpada u svakoj od pomenutih opština.